Na tu dilemu definitivno treba da odgovori politika i treba da odgovore državni organi Crne Gore, ali tu dilemu mora svaki građanin Crne Gore sebi postaviti. Dakle, kogod se opredijelio da živi u ovoj zemlji, kogod ima potomstvo ili planira da ima potomstvo u ovoj zemlji, mora razmišljati da li će tom potomstvu da ostavi srednjovjekovnu, teokratsku, srpsku državu Crnogoru ili ćemo da tom potomstvu ostavimo građansku državu državu multijetničke demokratije sa usvojenim evropskim sistemom vrijednosti, državu u kojoj će svi građani, pa dakle onda i sve vjerske zajednice, imati ista prava i ravnopravno položaj.